Inicijativu roditelji iz vrtića Čuperak i Zvončica organizovali smo radnu akciju uređenja dvorišta oba vrtića. Kompanija Aptiv sa svojim volonterima pomogla je današnju radnu akciju i uz podršku nas zaposlenih i roditelja pripremamo dvorišta oba vrtića za mobilijar koji će se praviti tokom nekog narednog perioda. Vrtići Čuperak i Zvončica ispred predškolske ustanove Radost u vrtiću sa ponosom mogu da kažu da je ovo početak jedne lepe i uspešne saradnje sa roditeljima oba vrtića.